Dobro veče, poštovani gledalci, pratite Dan televizije Most. Ja sam Marijana Ristić, a ovo su vesti dana. Prvog radnog dana posle tragedije u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu u prvom planu nije nastava, već podrška deci, roditeljima i nastavnicima. Aleksandar Vučić pozvao građane da 26. maja, kako je rekao, u oči velikih i važnih odluka za Srbiju, dođu na skup u Beogradu. Pozivam sve ljude da pokažemo na miran, dostojanstven, ponosan i demokratski način da Srbiju niko ne može da uzme njenim građanima, poručio srpski predsednik. Odlukom vlade u Prištini o nastavku eksproprijacije srpske zemlje u opštinama Leposavić i Zubin Potok, Aljbin Kurti povukao novi potez u cilju destabilizacije prilika na terenu i po ko zna koji put pokazao da želi sukob i rat, ističe Petar Petković. Rat u Ukrajini 440. dan. Eksplozije u Černigovskoj oblasti, Kijevskoj regiji, centralnim i istočnim regionima Ukrajine. Ukrajinski dronovi pokušali da napadnu vojni objekat u Rusiji, tvrdi Moskva. Francuski parlament pozvao Evropsku uniju da zvanično označi rusku vojnu grupu Wagner kao terorističku organizaciju. Vreme sutra promenjivo oblačno i nestabilno, povremeno sa kišom. Jutarnja temperatura od 8 do 12, najviša dnevna 17 stepeni. Iako su se đaci vratili u osnovnu školu Vladislav Ribnikar prvog radnog dana posle tragedije, nastava nije bila u prvom planu, već podrška deci, roditeljima i nastavnicima. Odložena je i komemoracija ubijenima planirana za danas. Roditelji odeljenja 7.2 izneli su zahtev koje je Savet roditelja u potpunosti podržao, a među kojima su informacije o toku istrage, objašnjenje šta će biti sa dečakom KK osumnjičenim za ubistva, jer kod dece postoji strah da će on biti na slobodi. Roditelji traže i tim eksternih psihologa i psihijatara koji će redovno raditi sa decom 7.2 radi obezbeđenja nepristrasnosti. Također pružaju podršku nastavničkom kadru i traže da se utvrdi odgovornost ljudi koji su izneli u javnost spisak sa imenima dece i 7.2, koji je obišao ceo svet kao i slike roditelji dece i da isti za taj postupak budu sankcionisani u skladu sa zakonom. Mere vlade Srbije stupile su na snagu. Policajci su u svih 1800 škola. Dvoje povređenih u tragedijama koje su se dogodile u Beogradu i okolini Mladenovca i dalje su u teškom stanju, dok se ostali oporavljaju, izjavila je ministarka zdravlja Danica Grujičić. Jedan momak je već pušten iz Smedereva, drugi je na fizikalnoj terapiji trenutno i njega pripremaju za otpust. Jedan pacijent je već otpušten u subotu iz urgentnog centra, tri dečaka su otpuštena iz ove škole koja je povređena, u kojoj se desio tragedija. Svi ostali pokazuju sem jednog momka koji je bio u Dragiši Mišović pa je prešao u urgentnom centru, on je još uvek u teškom stanju i kritičan. I čak i ova devojka koja je imala jako velike povrede, ja sam je danas zatekla ekstubiranu, nasmejala mi se i zaista je odlično. Znači, svi pokazuju znake oporavka, sem to dvoje, devojčica nažalost koja je u Tiršovoj, koja nema znakova oporavka i ovaj momak koji pokazuje znake oštećenja bubrega, koji je prešao iz Dragiše Mišovića i prešao je zato što je lakše kod nas organizovati dijalizu. Uhapšen je otac ubile 21-godišnjaka osumnjičenog za ubistvo u selima kod Mladenovca i Smedereva, potvrđeno je Tanjugu u MUP-u. Njemu je određeno zadržavanje od 48 sati. UB je osumnjičen za ubistvo 8 ljudi u selima kod Mladenovca i Smedereva u noći između 4. i 5. maja. On je nakon saslušanja na predlog Višeg javnog tužilaštva u Smederevu određen mu je pritvor do 30 dana. Načelnik Kosovsko-Pomoravskog upravnog okruga Davor Petković izrazio je saučešće porodicama stradalih učenika u Beogradu i masakra u Mladenovcu. Petković je dao punu podršku vladi Srbije predsedniku Aleksandru Vučiću da istraju u svojoj borbi za očuvanje bezbednosti zemlje. Pojedine kvazi političke strukture iz kruga dvojke u Beogradu pokušavaju da ovu tugu jednu koja se nadnala nad srpskim narodom zloupotrebe i na jedan nasilan način dođu do vlasti. Njima bih poručio da dođu ovde na Kosovu i Metohiju, na ovoj svetoj zemlji podno prilepca rođenja, mesta rođenja kneza Lazara i da provedu neki dan sa našim narodom i time pokažu kolike su patriote. A našem državnom vrhu, našem predsedniku, neumornom sa kojim sam i lično imao sijaset, bezbroj
sastanaka, koji je imao strpljenja sate i sate da sluša naše žalbe, naše probleme, naše muke, naše jade, da istraje u svemu tome. Ja znam da će on smoći snage i isterati ovo sve do kraja, jer mi smo oslonjeni na njega. Mi Srbi sa Kosova i Metohije najbolje znamo ko je i koliko učinio za nas tokom svih ovih posljednjih decenija, ja moram reći. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić pozvao je sve građane da 26. maja, dana, kako je rekao, oči velikih i važnih odluka za Srbiju, dođu na najveći skup ikada održan u Srbiji. Pozivam sve ljude koji žele dobro Srbiji, koji žele da sačuvaju Srbiju, da je odbranimo od onih koji bi da je uruše i da je unište po svaku cenu i da pokažemo na miran, dostojanstven, ponosan i demokratski način da Srbiju niko ne može da uzme njenim građanima, poručuje Vučić. On je za televiziju Pink istakao da će, dok opozicija protestuje na Gazeli i brani ljudima da se posla od u kućama, on raditi na napretku Srbije i rešavanju ključnih pitanja kako bi obezbedio miran i stabilan život naših građana. Mi pozivamo ljude da izađemo sa planom za modernu, pristojnu, normalnu Srbiju, za Srbiju budućnosti. To je ono što želimo tog dana da pokažemo. I tu će govoriti mnogi ljudi van političkih stranaka, obratit će se i ljudi po neki iz političkih stranaka, vidjet ćemo, bit će dobro, zanimljivo veče, ali će ljudi moći da čuju šta je plan za budućnost Srbije. Šta je to što moramo da uradimo? Zašto mislimo da je ovo važno što se radi u EPS-u? Da time menjamo suštinski Srbiju? Zašto mislimo da je važno i ovo što radimo sa policajcima? Šta ćemo to još da izgradimo? Šta je to još što možemo da očekujemo? Šta je to što možemo da uradimo? Kakve će plate i penzije najbrže da rastu? Šta je to što kod sebe moramo da menjamo još? Koje nove reforme ćemo da provedemo? To je ono što ćemo mi da ponudimo narodu. A ne mržnju, ne bes, ne trenutnu reakciju na nešto što izaziva strašne, užasne emocije kod ljudi i onda to zloupotrebljavate na najprljaviji i najgori mogući politički način. Lider Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić izjavio da će on lično, kao SPS i njihovi koalicioni partneri Jedinstvena Srbija i Zeleni Srbije, odazvati pozivu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i učestvovati na najavljenom velikom narodnom skupu 26. maja. Dačić je za Tanjug rekao da će se na tom skupu okupiti svi oni koji žele dobro Srbiji i svim njenim građanima. Srbiji je u ovim teškim trenucima potrebno narodno jedinstvo i politička stabilnost, poručio je Dačić. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić je u razgovoru sa predsjednikom parlamenta Austrije Wolfgangom Sobotkom istakao da je Beograd u potpunosti posvećen dijalogu sa Prištinom i spreman za rad na implementaciji koncepta evropskog predloga uz određene ograničenja u skladu sa principima međunarodnog prava. Kako je navedeno u saopštenju predsjedništva, Vučić je predsjedniku Austrijskog parlamenta predočio ta ograničenja kao i neophodnost formiranja zajednice srpskih opština, odnosno da Priština ispuni obaveze iz Briselskog i drugih ranijih sporazuma. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa administratorkom Američke agencije za međunarodni razvoj Samantom Power i tom prilikom ponovio dosadnu spremnost Srbije za nastavak dijaloga sa Prištinom, ali odlučnost da ne prihvatamo bilo kakve jednostrane odluke koje direktno ugrožavaju prava srpske zajednice na Kosovu i Metohiji. Zahvalio sam na pomoći koju je USAID kroz svoje programe pružio našoj zemlji u oblastima jačanje konkurentnosti srpske privrede, rekao je Vučić. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio da je odlukom vlade u Prištini o nastavku eksproprijacije srpske zemlje u opštinama Leposavić i Zubin Potok, Aljbin Kurti povukao novi potez u cilju destabilizacije prilika na terenu i po ko zna koji put pokazao da želi sukob i rat. Očigledno je da Kurti ne haje za smirivanje tenzija, dijalog i normalizaciju odnosa, već je novim institucionalnim pritiscima i pretnjama postanak i opstanak srpskog naroda želi da protera Srbe sa njihovih vekovnih ognjišta. Usvajanjem jednostrane, protivpravne i nelegalne odluke o ekspropriaciji srpske zemlje u Leposaviću i Zubinom Potoku, Kurti nastavlja otimačinu zemlje srpskih domaćina kako bi na njoj bespravno gradio svoje takozvane vojne i policijske baze i utvrđenje na severu Kosova i Metohije, rekao je Petković u saopštenju. Prema njegovim rečima, sada je jasno kao dan
da su zakasnele javne rasprave organizovane ove dve opštine na severu početkom godine bile samo šarada u režiji Prištine za međunarodnu zajednicu i pokušaj zadovoljavanja forme, a ne nekakva briga za vladavinu zakona i prava Srba koji žive na ovim prostorima. Svima je jasno da će se narod, čije je zemljište na udaru okupatora iz Prištine, ovakvim radnjama suprotstaviti svim mirnim i legitimnim sredstvima i da neće ćutke gledati kako mu se otima dedovina, rekao je Petković. Kancelarija za Kosovo i Metohiju zajedno sa našim predstavnicima na terenu, narodom, pravnim zastupnicima, civilnim sektorom nastavit će da se bori za legitimne interese našeg naroda, a o ovom novom Kurtijevom jednostranom i protivpravnom potezu obavestit ćemo sve relevantne međunarodne predstavnike i misije koje deluju na prostoru Kosova i Metohije, kao i posrednika u dijalogu Miroslava Lajčaka, kako bi se ovakvo pravno Kurtijevo nasilje i uzurpacija sprečili, navedeno je u saopštenju Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Srpska lista ocenjuje da odluka vlada Aljbina Kurtija o eksproprijaciji zemljišta u Leposaviću i Zubinom potoku ima za cilj protjerivanje Srba sa severa, te pozivaju međunarodne predstavnike da najhitnije reaguju i, kako navode, spreče Kurtija u namjeri da izazove sukobe i haos na severu Kosova. I pored jasno izrečenih stavova vlasnika nepokretnosti da ne žele da im bilo ko otima zemlju i na njoj gradi ilegalne parapolitijske baze, kao i stavova pravnika, nevladinog sektora i političkih predstavnika srpskog naroda, Kurtijev režim, ohrabren od nekih dijelova međunarodne zajednice, nastavlja realizaciju svojih planova za protjerivanje Srba sa vekovnih ognjišta, navodi se u saopštenju i naglašava da se srpski narod boriti svim demokratskim sredstvima protiv ove odluke. Predsjednik Komisije za nestala lica Veljko Odalović izjavio da očekuje vrlo brzo sastanak na kojem bi trebalo da se raspravlja o formiranju zajedničke komisije deklaracije o nestalima, jer je ona preduslov za nastavak sa radom na terenu. Odalović je za Tanjug rekao da se prema konsolidovanoj listi nestalih lica koja je usaglašena od strane Beograda i Prištine sa Međunarodnim komitetom Crvenog krsta, evidenciji koju komitet vodi u ovom trenutku 1621 osoba vodi kao nestala. Po potpisanoj deklaraciji trebalo bi se formirati zajednička komisija. Na čelu bi trebao da bude predstavnik Evropske unije i nju bi po nekom ranijem dogovoru trebalo čine predstavnici Beograda i Prištine, visoki predstavnici koji učestvuju u dijalogu i kao posmatrač trebao bi da bude i predstavnik Međunarodnog komiteta Crvenog krsta. Očekujem da ćemo vrlo brzo se sastati na tu temu, jer to čini mi se i preduslov da nastavimo sa radom onim koji je i najvažniji, sa radom na terenu, na lokacijama i na jednostavno vraćanju celog procesa koji je dve godine prekinut zahvaljujući jednoj nerazumnoj odluci Aljbina Kurtija, da prosto pošaljemo poruku da i porodicama da smo se vratili u proces i da ćemo nastaviti tamo gde smo stali. Dosta informacija je podeljeno između Beograda i Prištine, ima i novih informacija i zato i očekujem da se što pre sastanemo na nivou radne grupe i da te informacije podelimo među sobom, kako smo i ranije radili, dogovorimo određenu dinamiku, obaveze, čije su obaveze, po kojoj dinamici ćemo raditi pretragu i proveru tih informacija i da jednostavno iskoristimo vreme koje dolazi, ovo je vreme kada se može raditi na terenu. Mislim da do tamo kasne jeseni, da dobar deo onih informacija i lokacija za koje postoje informacije proverimo i istražimo. Specijalni predstavnik Evropske unije Miroslav Lajčak sutra će boraviti u Prištini, a u petak u Beogradu, potvrdio je portparol Evropske komisije Petar Stano. Lajčak redovno putuje u region i često posećuje Prištinu i Beograd, posebno nakon sastanka na visokom nivou u Briselu, kako bi pratio i pokrenuo ono što je odlučeno ili dogovoreno u Briselu i pripremio sledeće korake i sastanke, istakao je Stano. Rat u Ukrajini, 440. dan, eksplozije u Černigovskoj oblasti i Kijevskoj regiji, centralnim i istočnim regionima Ukrajine. Žestoke borbe u Bahmutu. Ukrajinski dronovi pokušali da napadnu vojni objekat u Rusiji, tvrdi Moskva. Francuski parlament pozvao Evropsku uniju da zvanično označi rusku vojnu grupu Wagner kao terorističku organizaciju. Rusija razmatra povlačenje sporazuma o konvencionalnim oružanim snagama u Evropi. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je da su sve članice Severnoatlantske alijanse složne da Ukrajina treba da postane njihova članica, ali da je pitanje kada će se to dogoditi. On je dodao da ono što može da kaže to je da je NATO trenutno sarađuje sa Kijevom i pomaže u tranziciji da pređe sa opreme i doktrine iz sovjetske ere na doktrinu i standarde NATO-a.
Govoreći o Kini, Stoltenberg je ocenio da Peking nije osudio napad na Ukrajinu, ali je pozdravio razgovor između predsjednika Ukrajine Volodimira Zelenskog i kineskog kolege Xi Jinpinga. Francuski parlament pozvao je Evropsku uniju da zvanično označi rusku vojnu grupu Wagner kao terorističku organizaciju, jer se Velika Britanija navodno sprema da učini isto. Francuski parlament jednoglasno je usvojio neobavezujuću rezoluciju koja ima za cilj da ohrabri 27 članica Evropske unije da Wagner stave na svoju zvaničnu listu terorističkih organizacija. Ukrajinska vojska tvrdi da je protiv vazduhoplovna odbrana oborila svih 15 krstarećih raketa ispaljenih na Kijev, što je drugi napad u dva dana na glavni grad Ukrajine. Američko ministarstvo odbrane objavilo je novi paket vojne pomoći Ukrajini vredan 1,2 milijarde dolara, a koji uključuje protivvazdušne sisteme, municiju i novac za obuku vojnika. Pratite Dan televizije Most. U nastavku gledat ćete. Dan studenata Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici obeležen je svečanom akademijom u amfiteatru Fakulteta tehničkih nauka. Najboljim studentima dodeljene novčane nagrade. Dan otvorenih vrata na Fakultetu tehničkih nauka Prištinskog univerziteta prilika da budući brucoši saznaju sve o studijskim programima, o tome kako je studirati na ovom fakultetu i šta se može da se nauči. Služenjem pomena kod spomen biste Savi Dečancu, sečenjem slavskog kolača i svečanom akademijom u sali Doma kulture u Leposaviću, obeležena je slava ove kulturne ustanove i sećanje na dan spaljivanja moštiju Svetog Save na Vračaru. Poslovnim jedinicama javnog preduzeća Mreža Most, Televizije Most i Radio Mitrovici dodeljene zahvalnice za uspešnu saradnju. Dan studenata Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici obeležen je svečanom akademijom na Fakultetu tehničkih nauka. Najboljim studentima dodeljene su novčane nagrade u iznosu od 10.000 dinara. Studenti su od uvek bili pokretačka snaga, nosioci prosperiteta i inovativnih ideja, a obrazovanje i nauka su stub ekonomskog i društvenog razvoja. Oni najzaslužniji dobili su zahvalnice. Mogu da vam priznam da sam poprilično ne samo počastovana, nego sam i presrećna da vidim da se u našoj državi, na našem univerzitetu i dalje uviđa i ceni trud studenata. Trudila sam se da ovo priznanje danas dobijem. Mislim da se svaki trud, rad i zalaganje isplati i evo upravo ovim priznanjem to i dokazujemo. Studentski parlament univerziteta je organ preko koga studenti ostvaruju svoja prava i štite svoje interese. Slađan Trajković, predsjednik studentskog parlamenta, čestitao je studentima univerziteta i najavio događaje koje su planirali za nedelju studenata. Organizovat ćemo akciju dobrovoljnog davanja krvi. Sportska takmičenja su pomerena zbog loših vremenskih prilika. Također pozvao bi sve studente i građane da večeras dođu na predstavu u Mitrovačkom dvoru Milonka Savić. Također biće organizovana humanitarna žurka povodom dana studenata. Studentima je njihov dan čestitao i prorektor univerziteta profesor dr. Vladimir Boranijašević i poručio da bez mladih nema univerziteta, jer ma kako zvučalo kao floskula, na mladima svet ostaje. Bez vas nema budućnosti jednog društva, ali nema ni onih društveno-socijalnih blagodeti koje nose vaša mladost i vaša energija. Odnos između univerziteta i njegovih studenata je nesporno kompleksan i svojevit. Rektorat Univerziteta u Prištini i fakulteti njegovom sastavu uložili su maksimalne napore u cilju obezbeđivanja povoljnih uslova za studiranje i boravak studenata u Kosovskoj Mitrovici. Zahvalnice su uručene najzaslužnijim studentima kao i zaslužnim institucijama i pojedincima za doprinos unapređenju studentskog života i podizanju uslova obrazovanja na viši nivo. Posebna povelja za pristupanje alumni klubu univerziteta uručena je Ivanu Stojkoviću iz Gračanice, nekadašnjem predsjedniku studentskog parlamenta ovog univerziteta. Na Fakultetu tehničkih nauka Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici organizovan je Dan otvorenih vrata. Kako bi budući brucoši nešto više saznali o 8 studijskih programa koji ovaj fakultet ima na osnovnim akademskim studijama, kako je studirati na ovom fakultetu i šta se može da se nauči?
Studijski programi Fakulteta tehničkih nauka Prištinskog univerziteta i tekako su primamljivi maturantima, pa se dosta njih već odlučilo da studira na ovom fakultetu. Pa ja trenutno završavam gimnaziju na matematičkom sam smeru i trenutno se razmišljam između arhitekture i građevine. Baš zato sam evo došao danas na ova otvorena vrata, eto da vidim šta mi sve nudi i da se možda odlučim da li ću arhitekturu ili građevinu. Pa pošto nakon završene gimnazije imamo širok spektar ponuda, došao sam ovde danas da vidim šta ima Fakultet tehničkih nauka da ponudi, pa ćemo da odlučimo. Danas smo se okupili ovde da bismo videli jednostavno šta ovaj fakultet nudi, jer možda, evo, na primjer, ja se pronađam u nekom smeru vezano za ovaj fakultet. Dan otvorenih vrata organizovan je sa ciljem da budući brucoši saznaju kako je to studirati na Fakultetu tehničkih nauka i šta sve ovde mogu da nauče. Računarstvo i informatika, smer koji sam ja izabrao je veoma... To jest, može biti pravi izbor za nove studente zato što nudi mnogo veliki dijapazon mogućnosti za zapošljavanje, za rad i takođe ima baš stručno osoblje koje će voditi računa da steknu pravo znanje i svi profesori su baš puni nekog želje da prenesu znanje učenicima i to. Naš fakultet nudi mnogo mogućnosti za razne interesovanja. Imamo 8 različitih smerova, to su smer elektrotehničko i računarsko inženjerstvo, mašinsko inženjerstvo, zaštite na radu, građevinsko, rudarsko inženjerstvo, tehnološko inženjerstvo, tako da stvarno naš fakultet nudi mnogo mogućnosti za sve, to jest razne sfere interesovanja. Od ove godine na osnovnim akademskim studijama postoji novi smer saobraćajno inženjerstvo. Služenjem pomena kod spomen biste Savi Dečancu, sečenjem slavu kolača i svečanom akademijom u sali Doma kulture u Leposaviću, obeležena je slava ove kulturne ustanove i sećanje na dan spaljivanja moštiju Svetog Save na Vračaru. Za uspješnu saradnju zahvalnice su dodeljene poslovnim jedinicama javnog preduzeća Mreža Most, Televiziji Most u Zvečanu i Radio Mitrovici. U ime Pokrajinskog kulturnog centra i nagrađenih zahvalio se urednik programa Nebojša Bratić. Pomen su služili sveštenici crkvene opštine Leposavić. Centar za kulturu Sava Dečanac u Leposaviću u godini za nama ostvario je vidne rezultate u oblasti iz domena svog rada. Održane su brojne kulturne manifestacije, rečeno je na svečanosti povodom 18 godina od kada ova ustanova nosi ime Đorđa Baraća, potonjeg episkopa Save koji potiče sa ovih prostora. Veliki je ponos naše opštine, ove ustanove što je ponela taj naziv episkopa Save Dečanca, jednog velikog svetitelja sa naših prostora, a za ovih 18 godina Centar za kulturu je se trudio iz godine u godinu da napravi korak po korak, da osvoji mnoge manifestacije i mislim da je tome zaista uspeo. Gledajući na sve ovo, znači od predškolskog uzrasta pa do onih najstarijih, ovde ima manifestacija. Trudimo se dalje i ove godine smo sebi zadali jedan veliki zadatak da ovde napravimo jedan zavičajni muzej koji je itekako potreban našoj opštini Leposavić, jer ljudi prolaze, odlaze, a niko ne ostavi traga iza njih. Povodom slave, vršilac dužnosti direktora Gojko Milivojević uručio je brojne zahvalnice za uspešnu saradnju. Među nagrađenima su poslovne jedinice javnog preduzeća Mreža Most, Televizija Most u Zvečanu i Radio Mitrovica. U ime nagrađenih zahvalio se urednik programa Pokrajinskog kulturnog centra. Sa zadovoljstvom i sa setom se sećam tih prvih dana Centra za kulturu u Leposaviću, sada Sava Dečanca, kada smo davali prve programe ovde i pomenuo sam danas da je to bila izložba istaknutog srpskog slikara Zorana Forunovića, profesora Fakulteta umetnosti, kasnije i dekana Fakulteta umetnosti Priština, sa sedištem u Kosovskoj Mitrovici. I da smo tada kao entuzijasti, kao pre svega kulturni poslanici i radnici, dovijali se na razne načine, iznalazili rešenja i mogu reći da smo živeli za kulturu. Nismo živeli od kulture, ali za kulturu smo živeli. To bi savjetovao i današnjim generacijama, onim koji su se opredelili i koji su u tom svetu kulture, da žive za kulturu. Ispred spomen biste Savi Dečancu, sveštenici crkvene opštine Leposavić vršili su pomen, a zatim sekli slavski kolač.
I ona glavna poruka koju mi odavde šaljemo jeste upravo poruka ljubavi, da se on danas nas seti, kao što se i seća o stradalnog srpskog naroda, o čijem je stradanju i svedočio. Znamo da je bio i rektor bogoslovije, iguman Dečana, i episkop kasnije Žički, i celog svog života je svedočio ljubav. Pogotovo ljubav prema našem stradalnom srpskom narodu, i bolela ga je patnja svoga naroda, ali ga je bolela patnja svakoga čoveka. I to je suština hrišćanskog života, ono o čemu je on govorio i poruka koju mi odavde takođe danas šaljemo. Da se molimo za sve ljude na ovome svetu, da se molimo za mir i blagostanje. U kulturnom delu programa učestvovali su Gudački kvartet iz Niša i Kulturno-umetničko društvo Kopaonik iz Leposavića. Promocija monografije Saše Božidarevića, solo pesma generisana folklorom u srpskoj muzici do Drugog svetskog rata, analitički pogled, održana je u Galeriji Fakulteta umetnosti u Kosovskoj Mitrovici. U sklopu projekta Nauka i umetnost na Kosovu i Metohiji od inspiracije do sinteze, Fakultet umetnosti organizovao je događaje idejne i stilske koordinate stvaralaštva Ređe Mulića i promocija monografije doktora Saše Božidarevića, solo pesma generisana folklorom u srpskoj muzici do Drugog svjetskog rata, analitički pregled. 20 godina rada krunisan je izdavanjem ove monografije. Veliko zadovoljstvo što su tu naši studenti. Oni su, uvek je velika odgovornost kada i predajete i kada zapravo promociju monografije pred svojim kolegama i pred svojim studentima. I hteo bih da iskoristim ovu priliku da se zahvalim rukovodstvu svog fakulteta na čelu sa dekankom Ester Milijentijević i prodekankom Draganom Sarelić na jednoj dugogodišnjoj podršci i kako i ranijih monografija, tako i mom profesionalnom radu i posebno u izradi ove monografije koja je večeras pred vama. U razgovoru učestvovali su dr. Sonja Marinković, redovni profesor Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu i dr. Miloj Nikolić, profesor u penziji istog fakulteta. Posetioci su mogli da čuju duet magistra Jasminu Trumbetaš, soprani prvakinju opere Narodnog pozorišta u Beogradu i doktora Sašu Božidarevića, tenora uz klavirsku pratnju doktora Petra Ilića. Košarkaši Partizana danas igraju najvažniju utakmicu u posljednjoj deceniji. Crno-beli danas moraju biti najbolja verzija sebe, mada kada bolje razmislimo, svaki put oni to i jesu. Sanjuju se veliki snovi. Posle nadljudskih napora u 4 meča sa Realom, koji će se prepričavati, srpski predstavnik u Euroligi ima treću meč loptu i da stavi tačku na seriju i trasira sebi put ka sanjenom završnom turniru u Kaunasu. Detalji će odlučivati. Sitnice, jedan šut, jedna lopta, jedan aut, jedan skok. Komande crno-belog broda su kod najbolje koji postoji i zato brige ne sme da bude. Obradović sve što dotakne pretvori u zlato. Real Madrid Partizan, peti čin u 21 čas. Posle odlaganja zbog kiše, posle više od pola sata, počeli su prvi mečevi na otvorenom prvenstvu Italije. Filip Krajinović izgubio je od Martona Fučovića sa 0-2, 4-6-2-6. Laslo Đere izborio je plasman u drugo kolo. Konstantin Lesijeni nakon gubitka prvog seta 6-1 predao meč zbog povrede. Đere će u drugom kolu igrati protiv Holanđanina Van de Zandschulpa. Najbolji svetski teniser Novak Đoković igraće u drugom kolu Mastersa u Rimu protiv Argentinca Tomasa Martina Echeverije. Organizatori će naknadno objaviti da li će Argentinac i Srbin na teren u četvrtak ili petak. A fudbaler Kosmeta Uroš Stevanović iz Leposavića dobio je poziv Fudbalskog saveza Srbije. U sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi od 15. do 18. maja biće održana letnja škola fudbala za generacije igrače rođene 2009. i 2010. godine. Instruktorska služba Fudbalskog saveza Srbije na čelu sa koordinatorom Igorom Matićem imaće pod lupom novu generaciju najtalentovanijih igrača Srbije, buduće, nadamo se, svi asove srpskog fudbala. Narednih dana očekuje nas malo svežije, oblačno i nestabilno vreme. U četvrtak promenljivo oblačno, malo svežije i nestabilno, povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren u Koševskom području, umeren i jak jugoistočni, a na jugu Banata i u Donjem Podunavlju sa udarima olujne jačine. Najniža temperatura od 8 do 12, najviša od 13 do 17 stepeni.
U petak promenljivo oblačno i nestabilno, povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren u Koševskom području, umeren i jak, jugoistočni, a na jugu Banata i u Donjem Podunavlju sa udarima olujne jačine. Najniža temperatura od 7 do 11, najviša od 17 do 20 stepeni. U petak promenljivo oblačno i nestabilno, povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren u Koševskom području, umeren i jak, jugoistočni, a na jugu Banata i u Donjem Podunavlju sa udarima olujne jačine. Najniža temperatura od 7 do 11, najviša od 17 do 20 stepeni. Biometeorološke prilike izazvaće uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih. Astmatičarima i osobama sa oboljenjima srca savjetuje se dodatan oprez. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu glavobolje i nesanice. U nastavku sledi još jedno podsjećanje na događaje koji su obeležili današnji dan. 1. radnog dana posle tragedije u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu u prvom planu nije nastava, već podrška deci, roditeljima i nastavnicima. Aleksandar Vučić pozvao građane da 26. maja, kako je rekao, u oči velikih i važnih odluka za Srbiju, dođu na skup u Beogradu. Pozivam sve ljude da pokažemo na miran, dostojanstven, ponosan i demokratski način da Srbiju niko ne može da uzme njenim građanima, poručio srpski predsednik. Odlukom vlade u Prištini o nastavku eksproprijacije srpske zemlje u opštinama Leposavić i Zubin Potok, Aljbin Kurti povukao novi potez u cilju destabilizacije prilika na terenu i po ko zna koji put pokazao da želi sukob i rat, ističe Petar Petković. Rat u Ukrajini 440. dan. Eksplozije u Černigovskoj oblasti, Kijevskoj regiji, centralnim i istočnim regionima Ukrajine. Ukrajinski dronovi pokušali da napadnu vojni objekat u Rusiji, tvrdi Moskva. Francuski parlament pozvao Evropsku uniju da zvanično označi rusku vojnu grupu Wagner kao terorističku organizaciju. Vreme sutra promenljivo oblačno i nestabilno, povremeno sa kišom. Jutarnja temperatura od 8 do 12, najviša dnevna 17 stepeni. Bio dan televizije Most. Vama poštovani gledaoci, hvala na pažnji i ostanite uz naš program.